Teslin polifazni sistem omogućuje da se napajanje različitih električnih uređaja ili sistema vrši centralizovano iz jednog izvora, čime je stvorena osnova za razvoj modernog elektroenergetskog sistema. Teslini pronalasci učinili su naizmeničnu struju upotrebljivom i u industrijske svrhe za pogon radnih mašina, a ne samo za osvetljenje. Činjenica da se naizmenične struje mogu transformisati omogućila je prenos električne energije na velike udaljenosti. Tako je polako napuštan sistem prenosa električne energije jednosmernim strujama, čiji je veliki pobornik bio Thomas Edison. U patentu sistem električnog razvođenja broj 381970, prijavljen 23. decembra 1887. godine, dobijen 1. maja 1888. godine, opisao je višefazne transformatore koji rade na principu obrtnog magnetnog polja, pomoću kojih se višefazne struje iz generatora pretvaraju u struje visokog napona, šalju prenosnim vodovima do potrošača, gde se opet pomoću transformatora pretvaraju u struje nižeg napona i koriste za pogon motora, osvetljenje i druge praktične svrhe. Svoju najveću promociju Teslin sistem polifaznih struja doživeo je na Nijagarinim vodopadima, uz tadašnje uslove gigantskom poduhvatu izgradnje najveće centrale na svetu. U maju 1893. godine Westinghousova kompanija dobila je ugovor za izgradnju prva 3 dvofazna generatora na generatorskoj stanici broj 1. Kasnije je izgrađeno još 7, što je činilo ukupno instalisanih 50.000 konjskih snaga. Teslin polifazni sistem je i danas glavni metod proizvođenja, prenošenja, razvođenja i korišćenja struje. Od početka njegove primene krajem prošlog veka do današnjeg dana, on je kao i asinhroni motor usavršen i poboljšan do ogromnih i neslućenih razmera, ali u suštini to sistem koji je predložio Tesla u svojim patentima i predavanju iz 1888. godine.